dolazite, ne mora da stojite s DTV.
da nas svoje Nerazvaljenim zrcale zlivaju, koji si blagoslojeni sam vjeku, pokaj
Ti sam dolazio sve na nece, upućujući ih na svako dobro djelo, jesi milostiv i črpljivi Bog, i tebi slavu nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad uvek i uvek vekova. Magdaleni, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zato na pomoć i produženje roda ljudskoga ti, dakle, Gospode Bože naš, koji si poslao istinu nasljeđu Tvome, obećanje svoje slugama Tvojim ocima, našim izabranicima Tvojim, iz naraštaja u naraštaj, ti sam pogledaj na slugu Tvojega, ne nadaj na slušnju Tvoju Magdalenu i učvrsti za ruku njihovu u veri i jednodušnosti, u istini i ljubavi, jer si ti, Gospode, ukazao da se sve daje i utvrđuje zaručenjem, prstenom bi data vlast Josifu u Egiptu, prstenom se proslavi Danilo u zemlji Vavilonskoj, prstenom se objavi istina Tamarem, prstenom se Otac naš nebeski pokaza milosti prema bludnome sinu i reče, podajte mu prsten na ruku, zakoljite telo vojno da jedemo da se veselimo. Sama desnica Tvoja, Gospode, naoružana Mojsijom, Crvenom moru, reče Tvojom istinito nebesa se utvrdiće, zemlja se utemelji, neka se reče Tvojom moćnom i mišicom Tvojom, visokom blagoslovi i desnica slugu Tvojih. Stoga ti sam sada, Gospodu, blagoslovi nebeskim blagoslovom, ovo prstenovanje neka anđeo Tvoj ispred njih u sve dane života njihovoga. Jesi ti koji blagosiljaju, svećuješ prisla i Tebi slavu odnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad uvek i uvek vekova. Molim nas, Bože, po velikoj milosti svoje, rastiš, još se molimo za visoko preosveštenog episkopa našega, metropolita i Ignatija, za sve u Hristu bratstvo naše. Još se molimo za sluge Božije, Nenada i Magdalenu, koji se međusobno zaručuju. Još se molimo za svu braću, za sve pravoslavne i hrišćane. Jer si milostivi čovekovi Bog i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad do veka vekove, vekova. Premudrost. Bez
Svetoga velikomučnika Georgija Pobedenosa, svetoga prvomučnika Đakona Stefana, sveti prepodobne majke naše Petri Paraskeve, svetoga oca našeg Save, sveti pradnjeg otaca Kamijani, svi sveti svi nas spomeni spase kao vlagičnog i miru. Živi, blagoslovni bili, na zajedno sve molitva i blagoslov Božji bude na vama i budete dobri domaćini, dobri roditelji, budete složni u ljubavi i kaže tamo žena, to ćete već kasnije bude većanje žena, da se poji da sluša, možda voli ženu više nego samu sebe. I onda mislim problema. Decu da vaspitate u pravoslavnoj veri, a ja blagosiljam, slažem se s protom da treba da bude 2-2 nerešeno za početak. Tako bi bilo nebo. Svi bili blagosloveni, bili zdravi i do mnoga ljeta. Srećno dugovečne blagosloveno. Pa u zdravlju da se vidimo opet jako lepim i radosnim povodom. Daj. Čestitite propačiljaš. Umeta. Pa će posle da se slikamo portara, prvo da čestitam. Tata, gde su ti tamo, vidim te ja, znam da imaš neke o tome. Tako ti držim tamo. Mi ćemo sa sveštenicima ovdje, a poslije ćemo... Sa vama će unutra tu da se slika i onda ćemo Neco, daj vam tebe na to. da se slika pobavi tu. U crkvu pa poslije će da se slikate tamo.
Ajde, Nenade. Shvati u njega sada ljubav, drma. Vi izvolite. Ajde, ajmo. Ima
Grubacki Osvijesta Stanković. Mene ga je pustio poljač, on mene. Hvala. Još jedna. Prelepi ste. To je to. Ajmo dođu, odigraj.
Ajmo.